Dana 18.6.2024. godine, utorak, sa početkom u 10 časova u prostorijama opštine Krupanj, održana je 17. sednica opštinskog veća opštine Krupanj, za koju je predložen dnevni red od 14 tačaka. Prva tačka dnevnog reda bila je usvajanje zapisnika sa 13. sednice opštinskog veća opštine Krupanj. Druga tačka dnevnog reda bio je srednjoročni plan opštine Krupanj za 2024-2026. godinu. Što se tiče srednjoročnog plana, zapravo ovaj nacrt predstavlja prvi srednjoročni plan opštine Krupanj i donet je za period od 2024-2026. godine. Zapravo srednjoročni plan predstavlja planski dokument i on omogućava, da kažem, povezivanje tih javnih politika sa srednjoročnim planom rashoda. Izrađuje se, jeli, na osnovu usvojenih politika, plana razvoja opštine, strategije, akcionih planova, pa na taj način utvrđuje i koje će se aktivnosti i mere, jeli, sprovesti u naredne 3 godine i u kojem obimu rashoda. Izrada samog plana je urađena uz podršku Evropske unije kroz program EU Exchange 6, odnosno, jeli, u pitanju je donacija Evropske unije. Ovaj srednjoročni plan opštine Krupanj za 2024-2026. godinu izrađen je u skladu sa, jeli, tom uredbom o metodologiji za izradu srednjoročnih planova. Tako da ja želim ovom prilikom da se zahvalim i radnoj grupi iz opštine Krupanj i ostalih ustanova i preduzeća opštine Krupanj koji su uzeli učešće u izradi prvog srednjoročnog plana opštine Krupanj. Treća tačka dnevnog reda bila je odluka o obrazovanju i načinu rada Lokalne komisije za kapitalne investicije opštine Krupanj. Ono što treba napomenuti, radove komisije odnosi se na kapitalne projekte koji se finansiraju ili sufinansiraju iz budžeta opštine Krupanj, čiji su procenjeni troškovi iznad ili, odnosno, preko 2 miliona evra u dinarskoj protivvrednosti. I u lokalnu komisiju se po funkcijama imenuju predsednik skupštine opštine, predsednik opštine i načelnik opštinske uprave. Zatim, četvrta tačka dnevnog reda bio je program razvoja sporta opštine Krupanj za 2024-2026. godinu. U 2023. godini formirana je radna grupa koja je uzela učešće u izradi ovog planskog dokumenta koji je vezan za sport. U toku proteklog meseca mi smo u prostorijama opštine Krupanj imali javnu raspravu po pitanju ovog dokumenta i tom prilikom usvojene su i neke sugestije i predlozi učesnika te javne diskusije, tako da smo na veću usvojili program razvoja sporta opštine Krupanj i on će se naći na predstojećoj sednici skupštine opštine Krupanj. O njemu će se izjasniti članovi, odnosno odbornici skupštine. Peta tačka dnevnog reda bio je nacrt programa razvoja turizma opštine Krupanj za period od 2024-2028. godine. Uz pomoć Regionalne razvojne agencije Podrinja, Podgorine i Rađevine i koordinatora Ivane Antonijević, radna grupa koja je formirana u 2023. godini
izradila je program razvoja turizma opštine Krupanj, jedan krovni dokument, temelj koji će služiti kao temelj u daljem razvoju turizma u opštini Krupanj. Moram da istaknem da je ovo prvi put da je opština Krupanj dobila planski dokument koji se odnosi na razvoj turizma i verujem da će u mnogome olakšati ne samo opštini Krupanj i turističko-sportskoj organizaciji opštine Krupanj, nego i svim onima koji se direktno ili indirektno bave turizmom u opštini Krupanj, da će jednostavno u ovom programu da su fokusirane i postavljene jasne smjernice u daljem razvoju turizma u našoj opštini. Šesta tačka dnevnog reda bio je izveštaj o realizaciji projekta iz oblasti sporta koji se finansiraju iz budžeta opštine Krupanj za 2023. godinu. Ovaj dokument naći će se i na predstojećoj sednici Skupštine opštine Krupanj. U njemu će se više izjasniti i sami odbornici. U 2023. godini sredstva koja su odobrena za sportske klubove i udruženja bila su u iznosu 20.777.380 dinara. Što se tiče sedme tačke dnevnog reda, ona se odnosi na cenovnik javnog preduzeća Put Krupanj, dok je osma tačka dnevnog reda bila cenovnik rada javnog preduzeća Put na zimskom održavanju puteva i ulica u opštini Krupanj. Urađen je cenovnik gde su promenjene cene rada, s obzirom da od 2022. godine cenovnik u javnom preduzeću Put opštine Krupanj nije menjan. Zatim, deveta tačka dnevnog reda bio je pravilnik o sufinansiranju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji. Već ranije su naši sugrađani imali priliku da isprate da smo od ministarstva dobili sredstva u iznosu od 5 miliona dinara, da je budžetom opštine Krupanj predviđeno takođe 5 miliona dinara za ovu meru. Takođe, deseta tačka dnevnog reda bila je donošenje rešenja o obrazovanju komisije za realizaciju mera energetske efikasnosti. Ovim rešenjem imenovano je 5 lica koje će se naći u ovoj komisiji za realizaciju mera energetske sanacije, od čega 2 pravnika, 2 diplomirana građevinska inženjera i 1 građevinski inženjer, i to Biljana Antonić, diplomirani pravnik, Bojana Keserović, diplomirani pravnik, Slavica Đutunović, diplomirani građevinski inženjer, magistar Tatjana Damjanović, diplomirani građevinski inženjer i Zoran Stojanović, građevinski inženjer. 11. tačka dnevnog reda bila je donošenje rešenja načelnika opštinske uprave opštine Krupanj o odobravanju korišćenja prvog dela godišnjeg odmora za 2024. godinu. 12. tačka dnevnog reda bio je zahtev javnog komunalnog preduzeća 1. maj za izdavanje naredbe o štednji vode, u skladu sa
ili prema naredbi potrebno je zabraniti upotrebu pijaće vode iz vodovodne mreže za polivanje, pranje ulica, trotoara, pijaca, zalivanje zelenih površina, pranja automobila i slično, s obzirom da nas u narednom periodu očekuju i vreli tropski dani i da postoje izvesni problemi sa pojedinim izvorištima koji nemaju u ovom periodu pun kapacitet. Mi apelujemo na sugrađane da u narednom periodu povedu računa oko štednje ili pijaće vode. 13. tačka dnevnog reda bila je razmatranje po zahtjevima, od čega je, ajde da kažem, lepo istaći da su odobrena sredstva u iznosu od 310.000 dinara biblioteci Politika Krupanj, odnosno folklornoj sekciji Biblioteka Politika, koja su potrebna, jeli, za prevoz dece iz folklorne sekcije, koje će u julu 5 ili 6 dana biti gosti u Bugarskoj, gdje će promovisati zajedno sa svojim drugarima iz Vladimiraca i Bogatića, promovisati igre i običaje iz ovoga kraja. Također, odobrena su i sredstva za udruženje Zora za prevoz, za učestvovanje na turniru igre Baskin, basket za inkluziju u Šapcu. 13. tačka dnevnog reda bila je razno, na koje nije bilo dodatnih predloga i razmatranja. Rad opštinskog veća završen je u 12:08. Ja želim da iskoristim priliku da se zahvalim svim članovima veća koji su uzeli učešće u radu i želim da iskoristim priliku da apelujem i na sve naše sugrađane da u narednom periodu od 19. do 23. juna usled povišene temperature povedu računa i iskoriste ovaj period da... Ajde, ovaj sec.